Uvaženi gledalci, pratite Centralni dnevnik. Ja sam Predrag Vučinić. Ovo su vijesti dana. 41 osoba povrijeđena u saobraćajnoj nesreći koja se sinoć dogodila na ulazu u Pljevlja kada je nikšićki autobus sletio sa puta. Dvije osobe životno ugrožene. Danas sam dobio saznanje da su oba pacijenta u dobrom stanju. Počela rasprava o rebalansu budžeta i mogućem zaduživanju do 500 miliona eura. U cilju stvaranja preduslova za refinansiranje duga i stvaranja fiskalne rezerve koja pristižu na naplatu u 2020. godini. Novim zakonom o zaštiti potrošača koji u skupštinskoj proceduri građani neće biti uslovljavani da plaćaju dugove starije od 2 godine. Ekonomski stručnjaci na novo rješenje gledaju kao veliki iskorak. Potrošači će biti zaštićeni od moguće čih uslovljavanja, korupcije, moguće i svega onoga što je pratilo do sad taj proces nečije samovolje. Lider ruske opozicije Aleksej Navalnji hospitalizovan. Njegovi ljekari tvrde da je otrovan nepoznatom hemijskom supstancom. Sjutra umjereno oblačno sa sunčanim intervalima, na sjeveru zemlje povremeno kiša, temperatura do 33 stepena. Osoba je povrijeđena u saobraćajnoj nesreći koja se sinoć dogodila na ulazu u Pljevlja kada je nikšićki autobus Glušica prevoz sletio sa puta. Dvije osobe su teže povrijeđene, od kojih je jedna osoba prebačena u klinički centar Crne Gore, a druga u zdravstveni centar Užice, dok su ostali van životne opasnosti. Detalje nam prenosi koleginica Ivana Popović. Od 41 putnika, koliko je sinoć povrijeđeno u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u blizini termoelektrane, 26 je zbrinuto u opštoj pljevaljskoj bolnici, potvrđeno je našoj televiziji. Svi su za sada stabilno. Od toga su dva teže povrijeđena i oni su posle dijagnostike i hiruškog zbrinjavanja poslati jedan u klinički centar Crne Gore, a drugi u regionalni centar zdravstveni u Užicu. Danas sam dobio saznanje da su oba pacijenta u dobrom stanju. Do udesa je došlo nakon sudara autobusa i automobila marke Mercedes kojim je upravljao GD iz Pljevalja. Kaže za Novu M komandir službe zaštite i spašavanja Pljevlja Goran Čavić. Na poziv policije smo izašli na lice mjesta, došli smo tu u isto vrijeme otprilike sa policijom i vidjeli smo da se radi otprilike o jednoj akciji spašavanja na dva mjesta. Jedno je bilo gore na onom gornjem putu gdje je bio dva povrijeđena u vozilu Mercedes, a ostatak povrijeđenih je bio na onom donjem putu dolje, to su putnici autobusa koji su bili. Čim su čuli za saobraćajnu nesreću, osoblje opšte bolnice Pljevlja brzo i efikasno je reagovalo, napominje Lalović. Mi smo na vrijeme prihvatili sve te pacijente, poslali na dijagnostiku, posle dijagnostike hiruški ih obradili i one najteže poslali dalje u kliničke ustanove relevantne za dalji tretman njihov. Da su medicinski radnici bili na visini zadatka poručuje i ministar zdravlja Kenan Hrapović, koji je povrijeđene posjetio sa ministrom unutrašnjih poslova Mevludinom Nuhodžićem. Sinoć pljevaljsko zdravstvo bilo na visini zadatka, da su svi zaposleni u zdravstvenim ustanovama na čelu sa menadžmentom opšte bolnice u Pljevljima i njenim direktorom Erdoganom Lalovićem, da su bili na visini zadatka, adekvatnom reakcijom i blagovremenom pružili svu neophodnu medicinsku pomoć svim postradalim. Želim da iskažem i pozitivan odnos, to jest pohvalim aktivnosti službenika policije, aktivnosti službe zaštite i spašavanja i naravno aktivnosti hitne pomoći. Ministar unutrašnjih poslova zahvalio je kolegama i policiji Srbije na kooperativnosti prilikom transporta, zbrinjavanja ugroženih i saobraćajne nezgode, kao i na aktivnosti oslobađanja saobraćajnica na tom putu. 67-godišnji srpski državljanin stradao je na Adi Bojani nakon što mu je pozlilo dok je plivao. Kako je Novo M saopšteno iz operativno-komunikacijonog centra uprave policije, juče oko 10 sati muškarcu je pozlilo u vodi nakon čega je i preminuo. Nije posrijedi utopljenje, već prirodna smrt. Potvrđeno nam je iz OKC-a.
a nevrijeme koje je zadesilo Crnogorsko primorje juče aktualizovalo je priču o nesavjesnim kupačima koji se oglušavaju o upozorenje da ne ulaze u more zbog vremenskih neprilika i velikih talasa. Pojedini na taj način ugrožavaju svoju, ali i bezbjednost spasilaca, kazali su za Novu M iz Uprave pomorske sigurnosti. Istakli su da danas srećom nisu imali intervencija. Detalje nam prenosi koleginica Iva Perović. Uprkos upozorenjima i istaknutim crvenim zastavicama, česti su slučajevi da nesavjesni kupači ulaze u more, ne razmišljajući da time ugrožavaju ne samo svoj život, već i život spasioca, kazali su Novoj M iz Uprave pomorske sigurnosti. Tako je bilo i juče kada su se pojedini kupači oglušili o najavi nestabilnih vremenskih prilika i upozorenju. Slučaj juče što je bio je veoma reprezentativan u tom smislu, gdje pokazuje da ne vode računa ni o svojim životima prvenstveno. To su mlade sve osobe, bile 17-18 godina i oni izlaze u talase. Vi kad uđete jednom u talas, vi ne možete da se vratite. Mi smo angažovali svoje najbolje plovilo, moderno plovilo koje može na to more da izađe, ali vjerujte mi, prema iskustvu naših spasilaca, donekle nama bio ugrožen život na moru. Lukšić napominje da postoje dvije vrste spasilaca. Prvi su na plažama koje angažuju zakupci plaža i koji su zaduženi do tog morskog pojasa, odnosno ograđene zone kupališne na 100 metara. A iznad 100 metara tu je nadležna uprava pomorske sigurnosti i upravljanja lukama u shodno nacionalnom planu traganja i spašavanja. Dodaje da danas nisu imali intervencija. Danas smo u ranim jutarnjim časovima izašli preventivno do Petrovca i nazad, međutim nije bilo, sve se smirilo, more se smirilo, jedino što je to i sad pada malo kiše, znači sva plovila su u lukama i normalno nisu povoljni uslovi za kupače. Svakog ljeta Uprava pomorske sigurnosti suočava se sa ovakvim problemima te pokušavaju da ih riješe na adekvatan način. Lukšić apeluje na građane. Apelujemo na sve građane i turiste da poštuju taj plažni red, da se ponašaju, da kažem, da ne izlaze iznad tih bova. Podsjetimo, juče su službenici Uprave pomorske sigurnosti i pogranične policije u Baru iz talasa mora spasili 7 osoba. Činom prenosa posmrtnih ostataka potomaka ispunjava se još jedan istorijske i moralne obaveze prema dinastiji Petrović-Njegoš, kazao je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović na sjednici koordinacionog odbora. Vođeni idejom ispunjavanja duga prema dinastiji, naš cilj je da organizujemo dostojanstveni čin sa najvišim vojnim počastima, kazao je predsjednik. Odbor se saglasio sa prijedlogom stručnog tima u vezi lokacije na koje će biti prenešeni posmrtni ostaci potomaka, da to bude dvorsko groblje u okviru novog groblja na Cetinju. Na toj liniji formirana je radna grupa koja će sagledati prostorne komponente lokacije i pripremiti projektni zadatak za predloženu lokaciju. Također razmotrena je informacija o načinu ispraćaja, odnosno dočeka posmrtnih ostataka potomaka dinastije. Ishodno tome je formirana organizaciona komisija za svečanu ceremoniju dočeka i sahrane posmrtnih ostataka potomaka dinastije Petrović-Njegoš na čelu sa ministrom kulture Aleksandrom Bogdanovićem. Poslanici su počeli raspravu o predloženom ovogodišnjem rebalansu i mogućem zaduživanju do 500 miliona eura u cilju stvaranja preduslova za refinansiranje duga i omogućavanja fiskalne rezerve. Dok opozicija kritikuje, iz vladajuće koalicije su saglasni sa predloženim izmjenama zakona o budžetu za ovu godinu. Detalje sa rasprave o državnoj kasi prenosi koleginica Ivana Ganjola. Jedan od razloga predlaganja rebalansa budžeta je potreba stvaranja zakonskih preduslova za refinansiranje postojećeg duga i stvaranje fiskalne rezerve, kazuje u parlamentu ministar financija Darko Radunović. U cilju stvaranja preduslova za refinansiranje duga i stvaranja fiskalne rezerve koja pristižu na naplatu u 2020. godini, razmatra se mogućnost emisije državnih obveznica ili realizacije kreditnog aranžmana u drugoj polovini godine u iznosu do 500 miliona eura na domaćem ili međunarodnom tržištu kao rezultat povoljnih kretanja na međunarodnom finansijskom tržištu.
Efekti tog aranžmana ogledaju se u ostvarivanju povoljnih uslova za refinansiranje, kaže Radunović. Drugi razlog predloženih izmjena zakona o budžetu za 2019. godinu je odluka vlade da doprinese povećanju životnog standarda zaposlenih sa najnižim zaradama kroz politiku povećanja minimalne zarade, a da istovremeno obezbijedi smanjenje poreskog opterećenja rada privrede smanjenjem stope doprinosa. Prema njegovim riječima, izmjenom politike minimalne zarade doći će do smanjenja prihoda i doprinosa. Međutim, uprkos prethodno navedenom, kao rezultat povećanja ekonomske aktivnosti i borbe protiv neformalne ekonomije i povoljnih kretanja na tržištu rada, rast zaposlenosti, prvu polovinu 2019. godine karakteriše povećanje naplate budžetskih prihoda iznad plana za cirka 21 milijun, te je očekivano da će odnosno na prvobitno planirane ukupni prihodi na nivou godine biti veći za 6 miliona i iznosit će 1.834 miliona. Dok u opoziciji kritikuju predložene izmjene rebalansa budžeta, u Demokratskoj partiji socijalista kažu da je riječ o refinansiranju kredita uz manju kamatnu stopu. Da li Crna Gora dalje da plaća kamatnu stopu koja je veća ili da ta sredstva koja je dobila, koja je već upotrijebila kao dug, refinansira po nižoj kamatnoj stopi. Dakle, mi ne zarađujemo ništa, mi samo štedimo. I koalicioni partneri DPS-a su saglasni sa refinansiranjem duga. Refinansiranje znači da ćemo zamijeniti kamatne stope od 5,5% sa 3% i to je ušteda za 10 godina od 120 miliona eura. Smatram da je dobar potez vlade da iskoristi povoljne uslove, odnosno najave pada kamatnih stopa na međunarodnom finansijskom tržištu, jer se naredne godine očekuje pogoršanje uslova. Poslanici s jutra nastavljaju raspravu o predloženom rebalansu budžeta. Skupštinski odbor za antikorupciju razmatrao je dopis glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića u kojem se navodi da specijalno državno tužilaštvo nema obavezu da nenadležnom tijelu dostavlja podatke, odnosno poseban izvještaj o istrazi u aferi Koverta, odnosno Atlas. Dok u DPS-u podržavaju odgovor Katnića i smatraju da je isti konkretan, opozicionari su stava da je glavni specijalni tužilac bio u obavezi da dostavi traženu informaciju i učestvuje u radu odbora. Detalje ima Jelena Stanković. Stav glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića da specijalno državno tužilaštvo nema obavezu da nenadležnom tijelu dostavlja podatke, odnosno poseban izvještaj o istrazi u aferi Koverta, za poslanika DPS-a Željka Aprcovića je razumljiv. Smatram da je glavni specijalni tužilac ovdje dao konkretne odgovore na ta pitanja iz prostog razloga vezujući se sam član zakona koji je predsjednik odbora isticao, to je član 147 zakona o tužilaštvu gdje državna tužilačka organizacija podnosi izvještaj i gdje odbor za politički sistem pravosuđa i upravu treba da razmatra određena pitanja. Da se odbor za politički sistem bavi poslovima koji se odnose na tužilaštvo, ali da je riječ o širokom dijapazonu poslova, smatra nezavisni poslanik Aleksandar Damjanović. A odbor za antikorupciju upravo je nadležan za stvari koje se tiču borbe protiv korupcije, organizovanog kriminala, u ovom slučaju političke korupcije kao neopasnih dijela visoke korupcije. Predsjednik odbora za antikorupciju Predrag Bulatović je kazao da su poslovničke i zakonske obaveze jasne i da definišu obaveznost VDT-a da dostavi posebne i pojedinačne izvještaje nadležnom odboru i da po pozivu učestvuje u radu tog tijela. Iz DPS-a smatraju da bi odluku Katnića trebalo da preispita zakonodavni odbor. Zašto mi kao odbor ne bi tražili mišljenje ovog našeg zakonodavnog odbora koji bi mogao da se izjasni da li je naš zahtjev u skladu sa važećim propisima. U DPS-u su stava i da je umjesto od specijalnog tužioca Milivoja Katnića poseban izvještaj o istrazi u aferi Koverta, odnosno Atlas, trebalo tražiti od vrhovnog državnog tužioca. U opoziciji pa kažu da Katnić ne želi da se bavi aferama, te da je ovakvo ponašanje očekivano. Novoizabrani britanski premijer Boris Johnson poručuje liderima Evropske unije da će razgovarati o Brexitu kada pokažu da su spremni da izmijene svoju poziciju o sporazumu o izlasku Britanije iz EU. Kineska vlada pozvala Hong Kong da kazni počinioce nasilja i što prije uspostavi red dan nakon novih demonstracija u toj bivšoj britanskoj koloniji. Rastu sumnje da je misteriozna alergija najpoznatijeg Putinovog kritičara Alekseja Navalnog zapravo bilo trovanje.
slijede detalji najbitnijih informacija sa međunarodne scene. Premijer Velike Britanije Boris Johnson poručio liderima Europske unije da će razgovarati o Brexitu kada pokažu spremnost da izmijene svoju poziciju o sporazumu o izlasku te zemlje iz EU. On je ranije izjavio da Europska unija mora da odustane od takozvanog backstopa, koji bi značio da Sjeverna Irska ostaje u carinskoj uniji sa Britanijom ako se ne pronađu druga rješenja. Jasno sam stavio do znanja našim prijateljima koje su granice, šta želimo učiniti i uvjereni smo da sa dobrom voljom na obje strane dva zrela politička entiteta, Velika Britanija i Evropska unija, mogu to učiniti. Kineska vlada pozvala je vladu Hong Konga da kazni počinioce nasilja da što prije uspostavi red, dan poslije novih demonstracija u toj bivšoj britanskoj koloniji. Demonstracije su posljednjih mjeseci ozbiljno dovele u pitanje prosperitet i stabilnost tog grada. Mislimo da je sada glavni zadatak Hong Konga da se kazne činovi nasilja u skladu sa zakonom što prije uspostavi mir i očuva okruženje povoljno za poslovanje. Prodemokratski demonstranti sinoć su se drugi dan za redom sukobili sa policijom u Hong Kongu kada su zabilježene najnasilnije scene do sada na toj teritoriji. Protesti u Hong Kongu traju 7 nedjelja, a počeli su zbog protivljenja građana predlogu zakona o ekstradiciji koji predviđa izručenje osumnjičenih Pekingu. U pucnjavi koja se dogodila na festivalu u Gilroyu u Kaliforniji, južno od San Franciska, najmanje 4 osobe su poginule, uključujući napadača, prenose američki mediji, navodeći da je 15 osoba povrijeđeno u pucnjavi. Prema policijskim saznanjima, napadač se provukao kroz ogradu i možda imao pomagača. Policija je reagovala odmah na njegov napad i upucala ga, sada traga za njegovim pomagačem. Na osnovu izjava očevidaca mislimo da je još jedna osoba uključena, ali ne znamo na koji način. Festival Bilog Luka se svake godine održava u Gilroyu i predstavlja festival hrane, takmičenja u kuvanju i muzike. Ruski opozicioni vođa Aleksej Navalni hospitalizovan je nakon, kako su vlasti saopštile, akutne alergijske reakcije, za koju njegovi ljekari smatraju da bi mogla biti rezultat trovanja nepoznatom hemijskom substancom. Oni tvrde da su bolnički zvaničnici odbili da sprovedu sve potrebne testove. Učinili su sve kako bi ublažili oticanje. Dobio je ogromnu količinu protiv upalnih steroida, ali ne znamo što će biti sljedeće i kako će organizam reagovati. Trovanje je izazvano nekom nepoznatom hemijskom substancom, kakvom ne znamo. Navalni, koji je osuđen na mjesec zatvora zbog neovlaštenog protesta zbog isključivanja više opozicionih kandidata sa lokalnih izbora, jeo je istu hranu kao i drugi zatvorenici da niko, kako tvrde njegovi ljekari, ne bi otkrio niti pretpostavio razloge bolesti. Navalni je uhapšen nekoliko dana poslije velikog protesta na kojem je policija pritvorila skoro 1400 ljudi. Ponovo domaće teme. Novim zakonom o zaštiti potrošača građani više neće biti uslovljavani da plaćaju dugove starije od 2 godine da bi im se uključila voda i struja. Ekonomski stručnjaci na novo rješenje gledaju kao civilizacijski iskorak kada je riječ o zaštiti prava potrošača. Iz Centra za zaštitu potrošača pozdravljaju novine u zakonu koje će, kako kažu, doprinijeti boljoj zaštiti krajnjih korisnika. Detalje nam prenosi koleginica Željka Mirković. Kada novi zakon o zaštiti potrošača dobije zeleno svjetlo u parlamentu, građani će imati veća prava. Ključne promjene su, kažu u Centru za zaštitu potrošača, to što u buduće distribucija usluga od javnog interesa neće biti uslovljavana dugom starijim od 2 godine. Što znači da oni potrošači koji su, na primjer, trenutno isključeni, koji godinama žive bez struje ili vode, da će podnošenje zahtjeva za nastavak pružanja usluga od javnog interesa to pravo moći da ostvara. U centru smatraju da je to dobra odluka zato što će građani u buduće imati veća prava. Smatramo da je to dobra odredba i nadamo se da će svi oni koji u 21. vijeku žive bez struje ili vode zbog nekih starih dugova, koji se često i ne vode na njihova imena i koja mogu biti dugovi iz ko zna koje godine, da će moći da obezbijede ta neka osnovna prava. Ovaj zakon, kažu ekonomisti, predstavlja napredak, pogotovo u dijelu korištenja javnih dobara, struje i vode. Naravno, zato što su obezbijeđeni na taj način elementarni uslovi za funkcionisanje, za život i rad, a sa druge strane, potrošači će biti zaštićeni od moguće čih uslovljavanja, korupcije, moguće i svega onoga što je pratilo
da se taj proces nečije samovolje. S druge strane, mislim da će odredbe tog zakona i natjerati i same potrošače da budu revnosniji u izvršavanju svojih obaveza. Novi zakon o zaštiti potrošača predviđa i da svaki prodavac mora potrošaču vratiti kusur bez obzira o kojoj svoti novca se radi, a ukoliko to ne učini, može biti kažnjen. Stigli smo do sporta, u studiju je kolega Milutin Grgur. Milutine, naši najmlađi vaterpolisti sjajni, a kako su prošli mladi košarkaši danas? Poraz od Litvanije predraže, ali juče je osigurano prvo mjesto u grupi, pa i nije neki problem. Nakon efektnih i jako vrijednih trijumfa nad Italijanima i Rusima i osigurane prve pozicije pred nokaut fazu, zato je selektor Vujačić odmarao četvoricu iz prve petorke, danas naši momci izgubili od Litvanije 76-58. Super talentovani tim koji je uzlet najavio u kadetskom uzrastu osvojivši evropsko srebro i plasiravši se među osam na svjetskom prvenstvu, osvojio je B grupu pa će u prvoj nokaut rundi, odnosno osmini finala, da igra sa Velikom Britanijom. Marinović najefikasniji u našem timu sa 19 poena. 11 je dodao Andžušić, a 10 Bojičić. Na drugoj strani najbolji Tubelis sa 21 poenom. Crna Gora, Velika Britanija za četvrtfinale u srijedu od 18 sati po našem vremenu. Naši najmlađi vaterpolisti prvenstvo Evrope u Bugarskoj završili porazom u finalu, drugim na šampionatu, ali blistavih 5 pobjeda i srebro promovisali ih u junake ljeta. Sjajan rezultat Ajkulica, bez obzira na poraz od Mađara u finalu 15-9. Rival je bio bolji, od starta opasan i ubjedljiv. Poveli su 5-0, na polovini susreta imali 9-1. U Skokovićevi puleni su se, kako je meč odmicao, opustili, zaigrali bolje. Rajhel je postigao 3 gola, po 2 Baštrica, Bošković i Vukićević. 10 od 15 pogodaka šampiona dali su Nađ, 6 i Salaj, 4. Bronza je pripala Italijanima koji su bili bolji od Grčke. Podvig naših dječaka obradovao je sve u Crnoj Gori. Čestitke stižu sa svih strana, najviše zvaničnici, predsjednik Đukanović, premijer Marković, predsjednik Skupštine Brajović, ministar sporta i mladih Janović, jednodušni su da je ovaj rezultat najava novih velikih dometa sporta po kome je naša zemlja čuvena, podstrek ostalim mladim sportistima koje država prati i podržava kroz projekat podrške perspektivnim, ekstra talentovanim, na koje se računa u budućnosti. Vrelo fudbalsko ljeto nastavlja ove sedmice koja nam donosi kvalifikacione mečeve za Ligu šampiona i Ligu Evrope. Nova iskušenja slijede za Sutjesku i budućnost. Nikšićani na Kipru traže prolaz i vjeruju uprkos porazu u prvom meču. Iz kišne Podgorice u vrelu Nikoziju. Fudbalski klub Sutjeska doputovao je u glavni grad Kipra gdje će sutra od 7 sati po crnogorskom vremenu igrati revanš susret drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona. Ekipa Nikole Rakovića se nalazi nedaleko u hotelu iza mene, a ovo ovdje su prostorije kluba kiparskog giganta. Večeras trening, sutra odmor i meč. Pravo ljeto, čak 38 stepeni, dočekalo je šampiona Crne Gore na Kipru avionom iz Podgorice do Larnake i onda 40 minuta vožnje autobusom do Nikozije. Fudbaleri Sutjeske pred sobom imaju tešku, ali ne i nemoguću misiju. Pored toga što su sa minimalnih 1-0 poraženi u Nikšiću, stekao se utisak da četa Nikole Rakovića nije razočarala. Imala je više od igre, promašen 11-terac. Ali duel u Nikšiću arhiviran, sada se sprema totalno drugačija utakmica. Sutjeska mora da juri gol minus, ali znajući filozofiju fudbala iskusnog stratega Rakojevića, Nikšićani sigurno neće srljati. Znamo svi da utakmica neće biti laka, nećemo jurnuti odmah ka njihovom golu. Mislim da ćemo iz neke naše strpljive igre ipak doći do situacije da postignemo gol i da ugrozimo protivnika. Naravno da nije sve gotovo, naravno da vjerujemo do kraja, zato smo i ovdje. Crnogorski prvak večeras u 20 sati, odnosno 19 po crnogorskom vremenu, trenira na GSP areni. Sa Kipra za Novu M, Uroš Radulović.
Sinoć je okončana čuvena biciklistička trka oko Francuske. Očekivan ishod, kakav smo i najavili, Kolumbijac Egan Bernal pobjednik je za ovu godinu. 22-godišnji vozač britanskog Ineosa u posljednjoj paradnoj etapi do Jelisejskih polja samo je potvrdio trijumf izvjestan još prije dva dana. Sada je zvanično najmlađi pobjednik Tour de France u posljednjih 110 godina i prvi Kolumbijac, odnosno Južnoamerikanac, s titulom na najprestižnijoj svjetskoj trci. Bernal je kroz cilj prošao pod ruku s timskim kolegom Velšaninom Tomasom. Prošlogodišnji pobjednik ovaj put morao je da se zadovolji drugim mjestom. Treće je osvojio Holanđanin Kreiswijk. I za kraj još dvije vijesti. Košarkaški klub Mornar dobio novo osmo pojačanje. Ovo ljetošnje iz Torina stigao 31-godišnji Amerikanac bek krilo Hobson, igrač sa NBA iskustvom. Budućnost voli, sad ima još jednog žugića. Ugovor potpisao 19-godišnji bek šuter Luka. To je sve o sportu. Na Balkanu će 30. jula biti promjenljivo oblačno vrijeme sa dužim sunčanim intervalima. Kiša se očekuje jedino u Sofiji. U Crnoj Gori u utorak u južnim i centralnim predjelima očekuje se pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno vrijeme. Na sjeveru promjenljivo oblačno, poslije podne uz mjestimičnu kišu ili pljusak praćen grmljavinom. Vjetar slab do umjeren promjenljivog pravca. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 20, maksimalna dnevna do 33 stepena, dok će temperatura mora kretati se u intervalu od 23 do 25 stepeni. U Podgorici za sjutra meteorolozi najavljuju malo do umjereno oblačno vrijeme sa sunčanim periodima. Poslije podne nešto više oblaka. Vjetar slab do umjeren promjenljivog pravca. Jutarnja temperatura vazduha oko 19. Maksimalna dnevna do 33 stepena. Na kraju vijesti dana još jednom. 41 osoba povrijeđena u saobraćajnoj nesreći koja se sinoć dogodila na ulazu u Pljevlja kada je Nikšićki autobus sletio sa puta. Dvije osobe životno ugrožene. Danas sam dobio saznanje da su oba pacijenta u dobrom stanju. Počela rasprava o rebalansu budžeta i mogućem zaduživanju do 500 miliona eura. U cilju stvaranja preduslova za refinansiranje duga i stvaranja fiskalne rezerve koja pristižu na naplatu u 20. godini. Novim zakonom o zaštiti potrošača koji u skupštinskoj proceduri građani neće biti uslovljavani da plaćaju dugove starije od dvije godine. Ekonomski stručnjaci na novo rješenje gledaju kao veliki iskorak. Potrošači će biti zaštićeni od moguće čih uslovljavanja, korupcije, moguće i svega onoga što je pratilo do sad taj proces nečije samovolje. Lider ruske opozicije Aleksej Navalni hospitalizovan. Njegovi ljekari tvrde da je otrovan nepoznatom hemijskom supstancom. Sjutra umjereno oblačno sa sunčanim intervalima, na sjeveru zemlje povremeno kiša, temperatura do 33 stepena. Gledali ste centralni dnevnik. Hvala na pažnji i prijatno večer.